Dobroveče, poštovani gledalci. Nakon nešto hladnijeg jutra, danas najviša dnevna temperatura u našem gradu iznosila 22 stepena. A inače, jutros na Koponiku u 6 sati temperatura iznosila samo 2 stepena. Slično vrijeme nas očekuje i sutra. Na početku našeg informativnog programa večeras jedna lepa informacija. Konkretno, za osnovce koji do svojih škola putuju više od 4 km od ove školske godine, autobuski prevoz u punom iznosu plaćat će lokalna samouprava. U skladu sa odredbama novog zakona o osnovnom obrazovanju i vaspitanju koji je Republička skupština usvojila u junu mesecu, Opštinsko veće je na današnjem zasedanju donelo odluku o besplatnom prevozu učenika koji od kuće do škole putuju više od 4 km. Teret prevoza učenika koji su do sada delili lokalna samouprava i roditelji od ove školske godine pao je na opštinski budžet. Upoznaje nas predsjednik Skupštine opštine Zoran Gavrilović. Na osnovu zakona o osnovnom obrazovanju koji je usvojen 25. juna 2013. godine u članu 69 regulisan je prevoz učenika do škole. Učenik koji je nastanjen na udaljenosti većoj od 4 km od sedišta škole ima pravo na besplatan prevoz. Što znači da će lokalna samouprava u budućnosti snositi ceo trošak, odnosno u 100% iznosu. Do sada je to važilo, 50% su učešće davali roditelji, a 50% škola, odnosno lokalna samouprava. Tako da ćemo, znači, u budućnosti, s obzirom da je danas na sednici opštinskog veća prihvaćen i zahtev osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj u Brus, jer imamo dece koja upisuju osnovnu školu u Brusu iz područnih škola, znači prelaze u centralnu osnovnu školu. Opštinsko veće je prihvatilo za tih 26 učenika da plaća također razliku između matične škole i ove centralne u Brusu, tu razliku u ceni karte. Znači će za ovu godinu biti prihvaćeno za 26 učenika, s obzirom da roditelji nisu bili na vreme informisani o pravima i obavezama svoja prema deci. Po slovu istog zakona, učenici ometeni u razvoju i sa invaliditetom imaju pravo na besplatan prevoz bez obzira na udaljenost prebivališta od škole. Osim toga, u dogovoru sa lokalnom samoupravom, za svako treće i naredno dete u porodici na području Bruske opštine obezbeđena je besplatna užina. Održana je sednica predsjedništva veća samostalnih sindikata za grad Kruševac, opštine Brus, Varvarin i Ražanj. Oko 700 radnika u Kruševcu ostaće bez posla nakon realizacije socijalnog programa, što ukazuje da su neophodne hitne dopune i korekcije plana vlade Srbije o strukturnim reformama ukoliko je cilj održati proizvodnju preduzećima u restrukturiranju, rečeno je na sednici predsjedništva Veća Saveza samostalnih sindikata za grad Kruševac i opštine Brus, Varvarin i Ražanj. Više od 300 radnika napustit će hemijsku industriju Župu uz odgovarajuću naknadu, a ankete potvrđuju da će se većina zaposlenih u konfekciji Zvezda, fabrici jestivog ulja i savremenom domu također opredeliti za socijalni program. Očekuje se da se ponudi plan aktiviranja proizvodnje i da se pre odlaska iz fabrike zaposlenima izmire obaveze prema Fondu penzionog osiguranja i garantuje isplata zaostalih zarada, rečeno je na sednici predsjedništva sindikalnog veća. U nastavku sednice data je podrška Sindikatu industrije 14. oktobar, koje insistira na uspostavljanju socijalnog dijaloga sa poslovodstvom i da se utvrde da li je u prethodnih nekoliko godina bilo financijskih i drugih malverzacija u preduzeću za puteve Kruševac put. A prema programu vlade Srbije o strukturnoj reformi javnog sektora, odnosno konačnog rešavanja pitanja preduzeća u restrukturiranju, od ukupno 7 kruševačkih kolektiva, 3 mogu računati da će opstati na tržištu, a to su Industrija 14. oktobar, FAM i pekara Branko Perišić, dok je pred ostalima privatizacija sa neizvesnim ishodom. Ukoliko ne dođe do naknadne revizije navodno usvojenog programa vlade Srbije o strukturnoj reformi javnog sektora, 4 kruševačka preduzeća izašla bi do kraja godine iz procesa restrukturiranja, a to su hemijska industrija Župa, fabrika jestivog ulja, savremeni dom i konfekcija Zvezda.
Prema istom programu, u najpovoljnijoj poziciji su Industrija 14. oktobar, koja ima i pogon u Brusu, i Trstenička Prva petoletka, jer se očekuje da će vlada Srbije pokrenuti proizvodnju u pojedinim delovima preduzeća za koje proceni da su od strateškog interesa. Od 19. do 22. septembra u Aleksandrovcu se održava 50. jubilarna privredno-turistička manifestacija Župska berba. U okviru četvrtog kola Srpske lige Grupa Istok, fudbaleri Koponika u nedelju 8. septembra gostuju u Pirotu, gde se sastaju sa ekipom Radnički. Utakmica počinje u 16:30. A fudbaleri Fuda u petom kolu prve lige Rasinskog okruga u subotu na gradskom stadionu u Brusu dočekuju ekipu Sloge iz Ćićevca. Utakmica počinje u 16:30. U trećem kolu okružne fudbalske lige fudbalski klub Donji Koponik ugostit će ekipu Ribnik. Utakmica je zakazana za subotu u 16:30. Sutra jutro sveže, ponegde u dolinama i kotlinama sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana sunčano, vetar slab, severni, minimalna temperatura od 6 do 13, maksimalna dnevna od 22 do 27 stepeni. Bio je ovo informativni program na televizije Brus. Mi vam se zahvaljujemo na pažnji i želimo vam prijatno večer.